Postupak instalacije i deinstalacije programa. Da bi se program na računalu mogao pokrenuti, potrebno ga je najprije instalirati. Svaki se program instalira na računalo na potpuno drugačiji način. Postoje nekoliko načina na koje se mogu instalirati programi na računalo. Uz pomoć instalacijskog paketa, programa za instalaciju, komprimirani datoteka i pritiskom na gumb instaliraj. Najčešći je način instaliranja uz pomoć instalacijskog paketa. Instalacijski paket sastoji se od datoteka koje se mogu preuzeti ili s interneta ili nabaviti instalacijski CD. Još jedan način instaliranja je uz pomoć posebnog programa za instalaciju, a instalacijska datoteka koja se pokreće ima datotečni nastavak .exe. Sljedeći način instaliranja je uz pomoć komprimirane datoteke, koje ima datotečne nastavke .zip ili .rar. Ona se raspakira i program se pokrene s mjesta na kojem smo ga raspakirali. U ovo vrijeme trgovine softvera kao što su App Store ili trgovina Play nude različite programe za instalaciju, a instaliramo ih pritiskom gumba instaliraj. Prije provedbe instalacije potrebno je provjeriti da li ima na disku dovoljno memorijskog prostora i da li je za rad s programom potrebna licencija programa. Treba naglasiti da kod instalacije programa nude se različite informacije o programu, tražit će se i potvrde, prihvaćanje različitih uvjeta i pri instalaciji se mogu zahtijevati i dodatna podešavanja kao što su odabir jezika sučelja, putanje instalacije i tako dalje. Nakon instalacije programa potrebno je redovito ažurirati programe. Kao što znamo, postupak ažuriranja je bitan kako bi naši programi radili savršeno. Svaki instalirani program naknadno se može i deinstalirati. To se radi tako da se u operacijskom sustavu Windows 10 u mapi sustav Windows odabere upravljačka ploča. U popisu programa upravljačke ploče odabere se programi i značajke i tu možemo ukloniti, odnosno deinstalirati program koji nam više nije potreban.